Da li ste znali da su Češka i Mađarska uspele da privuku svetsku filmsku industriju, da kod njih snima serije, filmove i reklame? Od toga zarađuju dosta novca. Srpska filmska asocijacija radi na tome da i mi ponudimo atraktivne lokacije i dobre uslove i da privučemo producente svetskih filmskih hitova. Do sada je došao Ralph Fiennes, koji je izabrao baš Beograd za svoj rediteljski debi. Snimanje filmova odavno je prevazišlo umetnost i pretvorilo se u posao koji može da bude jako unosan kako za stvaraoce, tako i za one koji učestvuju u samoj produkciji. Snimanje filma sa jako malim budžetom u Srbiji direktno zapošljava oko 50 ljudi, a indirektno oko 500. Najveće hollywoodske produkcije mogu da obezbede honorare i za 1500 ljudi. A da bi neki producent, bez obzira na budžet kojim raspolaže, izabrao baš Srbiju za snimanje filma, mora da zna kakvim se lokacijama Srbija raspolaže, koliko je razvijena infrastruktura, koliko će mu domaća administracija olakšati, a koliko otežati da dobije sve neophodne dozvole za snimanje i koliko koštaju sve naknade za korišćenje lokacija. Srbija pritom raspolaže i ljudima koji mogu da rade u stranim produkcijama, čime ponuda postaje još primamljivija. Sve je veći broj, to čak vrlo mladih ljudi koji na jedan vrlo zadovoljavajući način, da kažem svetski način, znaju da funkcionišu u okviru jedne filmske ekipe. A to je za stranu ekipu od najveće važnosti, zato što oni kad dođu uvek na snimanje, uvek vremena malo, neophodno da se ekipa odmah uigra, da što brže radi i u tome smo se pokazali kao neko ko strašno brzo uči na samom poslu. Pored dobre lokacije i profesionalne domaće ekipe, svako snimanje zahteva i dozvole, čije dobijanje u zavisnosti od sredine može da traje dovoljno dugo da strana filmska ekipa na kraju i odustane. Priprema gradskih, opštinskih i lokalnih ustanova, odnosno stvaranje vrlo standardizovane procedure koje određuje način i rok za dobijanje dozvola za snimanje, jedan je od prioriteta. Jedan od motiva mene i mojih kolega koji dolazimo iz filmske produkcije u Srpskoj filmskoj asocijaciji jeste da uniformišemo nekako pristup i omogućimo olakšano dobijanje dozvola za nešto što je normalno i uobičajeno. Možda zvuči čudno da se treba da se blokira most da bi se snimila scena, ali za nas je to sastavni deo posla i uvek postoje načini u drugim gradovima, tako da mi tražimo u stvari puteve i načine da u saradnji sa lokalnim samoupravom na prvom mestu dođemo do onog što nam treba. Brojne domaće producentske kuće, filmski studiji, studiji za animaciju ili iznajmljivanje tehnike, kao i filmski radnici su se zato okupili u Srpsku filmsku asocijaciju. Srbija je, ako se setimo, imala vrlo jednu jaku tradiciju servisiranja stranih produkcije 70. i 80. Ne samo Srbije, to je bivša Jugoslavija, ali u periodu od 20 godina to je bilo vrlo zapostavljeno. I sada smo pokušali da Srbiju vratimo na tu, kako da kažem, lukrativnu kartu produkcijsku, internacionalnu. Prema podacima Srpske filmske asocijacije od 2007. do 2009. godine ukupna vrednost stranih produkcija u Srbiji porasla je sa 3 na 10 miliona dolara. Ove godine očekuje se da će, zahvaljujući saradnji sa stranom filmskom industrijom, u Srbiju ući 23 miliona dolara.